U opštini Čajetina nadaju se da će posle 4 godine kada je postavljen kamen temeljac u ovoj godini biti završena izgradnja Gold gondole Zlatibor. Iz Ministarstva građevinarstva stigla je 4. dozvola koja se odnosi na izgradnju 17 stubova od Međustanice do vrha Tornika. I nadamo se da ćemo vrlo brzo dobiti i tu 5. građevinsku dozvolu koja se odnosi na izgradnju Međustanice, tako da bi uspeli u ovom našem planu i ideji da se obeleži početak radova negde 19. avgusta na Preobraženje, nakon 4 godine posle polaganja kamena temeljca, i nadam se da će na opšte zadovoljstvo svih građana opštine Čajetina ova investicija biti završena. Stamatović dodaje da je izgradnja gondole za lokalnu samoupravu veliki izazov, prvenstveno zbog svih problema koje su imali od početka realizacije jedne od najvećih investicija. Ali sigurno i veće je zadovoljstvo kad nešto steknete teško i kad ne dobijete nešto onako lagano na poklon, a ovdje smo mi pokazali da smo uporni, istrajni i da ćemo za nas najvažniji projekat dovesti do kraja i da će to biti nova era u razvoju turizma na Zlatiboru. Radovi na pripremi terena za postavljanje stubova počeće kroz nekoliko dana. Na potezu staze u šumi prvo će se iskopati temelji za betonske stope za stubove, ali su izvođači radova koje predvodi MPP Jedinstvo spremni za ovakve izazove. Radovi će početi kako je planirano sa povoljnim vremenskim prilikama i očekuje se da budu obavljeni po planu. Podsjećamo, vrednost radova na Gold gondoli Zlatibor iznosi 13 miliona evra, od čega se 10 odnosi na opremu, a 3 na izgradnju. Kompletna sredstva obezbeđena su iz budžeta opštine Čajetina.